U ime naroda, nova emisija Marka Ljubića. Doktorica znanosti Vesna Vučemilović, hrvatska ekonomistica i saborska zastupnica stranke Hrvatski suverenisti, po mnogima je osvježenje u prilično komornoj strukturi aktualnog saziva Sabora. Seriozan i ozbiljan pristup bitnim pitanjima, izbjegavanje banalne politizacije i dnevno političkog suparništva istaknulo je Vesnu Vučemilović među rijetke političare koje ozbiljni urednici i mediji rado pozivaju kao sugovornicu. Zastupnica Vučemilović je sugovornica Marka Ljubića u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta u emisiji U ime naroda.